Ibadet, veza sa stvoriteljem. Dakle, kroz Kur'an i Kerim i kroz hadis Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem imamo tačno naznačena djelovanja šejtana i na koji način će i preko kojih će stvari šejtan najviše djelovati. Prije svega moramo bez obzira na to djelovanje podcrtati jednu činjenicu, a to je da je inne kejde šejtani kana da'ifa, zaista su šejtanove spletke slabe. Zbog čega su šejtanove spletke slabe? Zato što nam je uzvišeni gospodar dao da svaki put kada proučimo istijazu, jel, kada kažemo a'udhu billahi minashaitanir rajim, utječem se gospodaru Allahu dželešanu od šejtana prokletoga, jel, u tom trenutku šejtan nas mora napustiti. Dakle, to što imamo neprijatelja, to što će on djelovati, mi učimo na koji način on djeluje da bi mu se bolje suprotstavili. Dakle, podrazumijeva prije svega da znamo na koji, jel, preko kojih modusa ili preko kojih medija šejtan djeluje prema insanu. Ono u pravcu, u kojem pravcu djeluje, mislim da je bitno, evo, par ajeta da spomenemo, da uzvišeni gospodar kaže da on naređuje esu, on naređuje zlo, wal fahsha, i razvrat. S druge strane, u tom ajetu isto kaže wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, i da govorite o Allahu dželešanu ono što ne znate. Vidimo iz ovog ajeta da su nekako tri smjernice šejtanovog djelovanja, a to, taj prvi smjer, jel, da kažemo, prvi pravac, jel, u kojem šejtan djeluje, jeste da nam naređuje ono što je loše, ono što je zlo. Dakle, to podrazumijeva sve ono što donosi štetu nama ili drugima. Fahša, razvrat, ne mora donositi neku materijalnu štetu, ali narušava odnose među ljudima, zato je blud zabranjen, zato je bilo kakva forma izvanbračnog seksualnog odnosa je zabranjena. Zašto? Zato što to razdire porodicu i razdire povjerenje ljudi jedne u drugi. I ovaj treća dimenzija ili treći smjer u kojem šejtan djeluje, to je da govori to Allahu ono što ne znate. I ono čemu mi trebamo svi stremiti, upravo kada znamo Allaha, kada znamo šta nam Allah dželešanuhu obećava, kada znamo da je on taj koji nas vodi putevima koji nam garantuju sreću i na ovom i na budućem svijetu. Pazite, to nedavno sam slušao jednu lijepu kasidu koja govori i o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali u uvodu ima ovaj par stihova o uzvišenom gospodaru koji su, jel, jedan uvod, jer ga je gospodar poslao nama, kaže subhana men zikruhu aizun li dhakirihi, kaže uzvišen je Allah čije je spominjanje, kaže, dostojanstvo ili ponos onome koga kod njega spominje. Gledajte, mi kad god spominjemo nekog insana, nešto od stvorenja, mi na taj način podižemo ugled tome. Međutim, kod Allaha dželešanu, naše spominjanje Allaha je podizanje nama ugleda. Jer Allahu ne treba podizati ugled. I zbog toga kada govorimo, i zbog toga to pitanje kome robujemo, bilo čemu od stvorenja, ako se podredimo, dakle, to stvorenje nas treba na ovaj ili na onaj način. Allah nas ne treba. A mi trebamo Allaha u svakom trenutku. I zbog toga, kaže, zar ste zamijenili gospodara, kad Ibrahim a.s. gospodara spominje to svome narodu, kaže, zar mijenjate Allaha za gospodare ovi dunjalučki, stvoritelja svoga se odričete, koji vas ne treba, koji želi da vam da, i uzimate gospodare od ljudi. I svako, sve od stvorenja je, dakle, nešto što, i zbog toga ova dimenzija, da govorite o Allahu ono što ne znate, dakle, to je onaj pravac, dovođenje ljudi, dakle, da čini zlo, da čini razvrat, i pazite, možemo kazati da i zlo i razvrat dolazi iz ovog trećeg pravca i smjera, pravca djelovanja šejtana, to je da govorite o Allahu što ne znate. Kogod učini nešto loše, kogod upadne u razvrat, njegova svijest o Allahu dželešanu nije bila dovoljna. I zato se kaže, ono što šejtan želi, šejtan ojačava tminu u našim dušama. A šta Allah želi? Allah nam šalje Kur'an koji je svjetlost. Šalje nam poslanika kojeg opisuje kao svjetlost, sirađem munira, da je jasna, blistava svjetlost. Zašto? Da bi se naše duše prosvijetile svjetlošću koja će nam pomoći u čemu? Da ta i došaptavanja, pa i te sugestije od strane ljudi koje dolaze prema nama, da jednostavno nema tmine na koju se te sugestije mogu nasloniti, pa da to doživi, jel, svoju afirmaciju ili svoje posljedice u stvarnom životu. I zato kada govorimo o tome, vrlo je bitno da imamo, također, vrlo je jedna od dimenzija šejtanovog djelovanja je وَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ, kaže, oni će mijenjati Allahovo stvaranje.
Pazite, Allah je dao da ovaj kosmos i ovaj svijet živi na određenim zakonitostima, živi na određenim formama. I vi vidite šta se dešava. Dakle, vi i ja možemo uzeti računar koji vrijedi 20.000 maraka i staviti ga i staviti na njega evo ovu čašu vode koju pijem. Nije kriv taj računar što smo ga upotrijebili na način na koji nije primjeren. I te sugestije šeitanove, kada idu prema mijenjanju onoga što je Allah stvorio, dakle, prema onome, dakle, odnosu koji je neprimjeren, onda se dešava ono što također je još jedna dimenzija. Šeitan želi, konkretno kada se govori o kocki i ovaj alkohol, kaže, innama yuridu ayyuka bainakum al'adawa, šeitan želi da između vas ubaci neprijateljstvo. Pazite, kad govorimo o zlu, kad govorimo o razvratu, kad govorimo o govorenju Allahu Đelešanu, ono što ne znamo, kada govorimo o mijenjanju Allahovog stvaranja, pa vi vidite, kompletna civilizacija danas, dakle, temelji se na nezadovoljstvu fizičkim izgledom. Pazite, ako ja trebam poboljšavati svoj fizički izgled, da bi tamo neko mene prepoznao, ja imam problem u sebi. Ja mogu govoriti što hoću, ja to volim, dakle, šeitan me je već uveo u to da ja nisam zadovoljan sa onom formom koja je samo oklop ili kako to jedan lijepo kaže skafander onoj mojoj duši koja je, pa ste ima ljudi koji sijaju iako nisu fizički lijepi, a imate ljudi koji su fizički lijepi kada gledate sliku jedne stvari, progovori pola riječi, vi vidite da je to osoba koja u sebi nema, dakle koja je krenula tom stazom. I ovdje ovaj, kada šeitan želi, uzvišeni gospodar je rekao, šetan želi da ubaci između vas neprijateljstvo wal bagda i mržnju međusobnu fil hamri wal mesir, u alkoholu i u kocki, u klađenju i svemu ono. Kaže, zbog toga kada posmatramo šta se dešava među, i na kraju završava, možda da time završimo, kada se radi o šetanovom djelovanju kroz Kur'an i Kerim, dakle, naređuje nam zlo, naređuje nam razvrat, da govorimo o Allahu što ne znamo. Zamislite kad čovjek kaže, možda čovjek koji je vjerski obrazovan, kaže, osjeti mir iz dženeta, iz tabuta nečijeg. Jadan ne bio tu, ne da si slago, nego si slago na Allaha dragog. Kako možeš znati? Kaže, nisam nikad osjetio mir iz dženeta, ali osjetim tu mir iz dženeta. Pa ako nisi nikad osjetio, kako možeš? Pa logično je da lažeš. I to spada u najveće grijehe. Da kažem ja da je neko od stanovnika vatri, ili da kažem da je neko od stanovnika dženeta, da Allah neće oprostiti ovome, ili da će Allah oprostiti ovome. Pazite, mi imamo sljedbenike prijašnjih objava koji su upali u to, na kraju prodavali oproste. Također, ono što šeitan navodi ljude da mijenjaju stvaranje. Dakle, Allah nas je stvorio ovakve kakve jesmo. To, naravno, se treba uljepšati u granicama onoga što Allah Želešanuhu dozvolio. Allah je lijep, voli ljepotu. Međutim, ne narušavati ono što Allah Želešanuhu dao u stvaranju. Ne smijemo dozvoliti, on će ubacivati neprijateljstvo i mržnju između nas, i završava se upravo ovaj ajet وَيَسُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ, i da vas šeitan odvrati od spominjanja Allaha Đelešanu. Dakle, to su modusi, to su načini, to su putevi, dakle, odnosno, to su oni sadržaji u kojima šeitan želi da ljude na neki način uvede u ono što će ih od Allaha Đelešanhu udaljiti. Tu možemo kazati, kad podvučete liniju, zašto je tu zlo, zašto je tu razvrat, zašto je tu da govorimo o Allahu ono što ne znamo, zašto je tu ovaj neprijateljstvo i međusobna mržnja do koje dolazi. Vi znate koliko je ljudi stradalo u tim napadima ljudi jedni na drugi u alkoholiziranom stanju, dakle, sve suština je da nas udalji od onog izvora koji nam garantuje smirenost, koji nam garantuje jednu usidrenost bića u smislu. I zato kada smo govorili o ibadetu, mi smo kazali da ibadet čuva smisao ljudskoga postojanja. Ako mi ne robujemo gospodaru svih svjetova, onda tražimo mimo njega nešto što će nam ispuniti život. Mi to vidimo. Dakle, savremeni čovjek ima tu prazninu u duši, nema tih materijalnih dobara. Danas je medicina stotinu puta naprednija nego što je bila prije stotinu godina. Danas su tehnološke stvari hiljadu puta naprednije. Međutim, ostaje ta praznina. Zašto sve? Šta je smisao? E, ibadeti nas čuvaju. Dakle, ibadet nam je zaštita od šeitanovih sletki ili šeitanovih vratnica preko kojih on ulazi. I napada nas da se udaljimo od zla, da se udaljimo od razvrata, da se udaljimo od neznanja, da učimo, da znamo šta se kaže, šta se ne kaže, šta je primjereno, šta nije primjereno, da se udaljimo od alkohola, da se udaljimo od tog zla, kako ga poslanik naziva umul habaith, kaže majka svakoga zla. Jer pazite,
rastače društvo. Pazite, kladionce i klađenje, ovo što imamo danas. Ljudi umjesto da imaju povjerenje u dragoga Boga i da rad ima vrijednost, što je činjenica, da rad ima vrijednost, oni danas ne da nemaju povjerenje samo u dragoga Boga, nego ulažu povjerenje tamo gdje nikad niko nije riješio svoj problem. A to je takozvane igre na nesreću. One su zaista igre na nesreću jer ih niko ne rješava. I u konačnici, šta želi šeitan? Da nas udalji od spominjanja Allaha. Spominjanje Allaha ima ove dvije dimenzije. Da ga spominjemo, da kažemo la ilaha illallah. I drugo, da budemo svjesni njega. Da ga ne zaboravimo. Jer je osnova svakoga grija zaborava Allaha dželšanu. Mi ćemo zaboraviti na namaz kada zaboravimo na Allaha. Mi ćemo zaboraviti na Ramazan kad zaboravimo na Allaha. Zaboravit ćemo na prijatelje svoje, braću, sestre, pa i nećemo u 10 godina nazvat nekoga ako nam je možda u životu valjao. Kada zaboravimo na Allaha dželšanu. Ibadet, veza sa stvoriteljem.